Služenjem parastosa ispred centralnog spomena obilježja za 608 poginulih boraca Vojske Republike Srpske u Derventi je počelo obilježavanje dana i krsne slave opštine. Stradali za slobodu Dervente ne smiju se zaboraviti, poručuje predsednik predsedništva boračke organizacije. Za našu slobodu, za slobodu srpskog naroda na ovim prostorima, poginulo je 608 stanovnika Dervente i naša trajna obaveza je da čuvamo uspomene na njih, da vodimo računa o njihovim porodicama i da nikad njihovo djelo i da sloboda koju uživamo zahvaljujući njihovim žrtvama, nikad ne bude dovedena u pitanje. Obilježavanje dana opštine prilika i da se predstave rezultati ostvareni za godinu dana. Najmanja stopa nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini, razvijena privreda, veliki procenat izvoza, stabilan budžet, sve su to parametri koji Derventu pozicioniraju kao jednu od najrazvijenijih opština u Srpskoj. U protekloj godini vrijedno se radilo, naglašava prvi čovjek ove lokalne zajednice. Istom dinamikom nastavit će se i u narednom periodu. Nosimo izvoz 301 milion, to skoro pa misaona imenica, u fizičkom smislu odmah iza Banja Luke, a po glavi stanovnika apsolutno daleko iznad regiona. Nemamo problema sa odlivom mladih ljudi jer ovdje se traži karta više za radno mjesto. Na život u ovoj sredini ne žele se mnogo ni građani. S obzirom na stanje u drugim gradovima, oni su, kažu, srećni što je njihova zajednica jedna od boljih u Srpskoj. U Derventi se živi lijepo. Lijepo, još kad bi bilo malo više svijeta, bilo bi još ljepše. Govore podaci da je Derventa jedna od boljih opština. Mi, penzioneri, da li mi znamo zato da li je to tako, najvjerovatnije da jest. Ove godine najviše opštinsko priznanje Velikogospodinska povelja sa zlatnim grbom dodijeljena je teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici za izuzetno zalaganje i doprinos u spasavanju ljudi i materijalnih dobara od elementarnih i drugih nepogoda, te povodom 120 godina rada i postojanja. Opštinsko rukovodstvo dodijelilo je i zahvalnicu dugogodišnjem volonteru i humanitarcu Borislavu Miodaniću. Kroz 120 godina rada vatrogasci su dobili razna priznanja. Međutim, ovo je za nas jedno od najvećih i najdražih priznanja. Ono je za nas inspiracija, evo, mogu slobodno da kažem, jedan etički kompas, jer vatrogasci svakodnevnim dolaskom na posao posvijetili su svoje karijere da služe građanima opštine Derventa. Kroz 23 godine sam radio kao volontir. Pored toga sam se odazivao na mnogobrojne akcije dobrovoljnog davanja krvi, gdje sam u zadnjih 23 godine aktivno se odazivao u svakih 3-4 mjeseca. Skupio sam 70 davanja, a krv dajem otprilike 35 godina. U narednom periodu u opštini Derventa radit će se na obnovi infrastrukture, a nastavit će se i sa ulaganjima u ruralne vodovode. Sredstava će biti za studente i talentovane učenike.